Aj mužu, otvori još jedan zamok. Neću. Otvori da ti ne bi sad pustili iz podruma strane plaćenike na tebe. Tako, brate. Tata, otvori usta da ti ubacim lek. Nemoj da mi režiš, znaš koliko posla imam. Otvaraj usta. Tata, bre! Tako, gutaj sad. Ne kašlji, gutaj. Joj, tata, vidi sliku kad si bio mlad, vidi. Tito. Nije Tito, ovo si ti. Tito. Ma nije Tito, tata, nego ti na tenku. Vidi što si lep bio ovde. Ajmo, taste, rekreacija. Ajmo jedna noga, pa druga noga. Bravo. Tatice, vidi ko ti je došao, doktor Ćosić, da te pregleda. Mašu pizdu materi. Jo, izvinite, molim vas, opet se juče šlogirao. Tata, ajde da jedeš supicu sa povrćem. Škembić. Ne možeš kembiće, ne da ti doktor, samo supice. Neću. Moraš, ajde supice. Škembić. Tata, nemoj da se svađamo, kad te molim svaki dan isto. Papci. Supica. Kahur. Povrće i supica, otvori usta. Pihti. Ne, supa. Neću. Ajde, mužu, ustani da te izribam, pa da ti stavim nove pelene, pa da spavaš. I onda došao drug Marko sa sve konja, ubio Nemca, iz stomaka izvadio Crvenkapu partizanku i Mirka i Slavka.